Dobroveče i dobrodošli na tradicionalni novogodišnji koncert učenika osnovne škole za muzičko obrazovanje dr. Dragutin Gostuški. Muzika je jedna od najneposrednijih umetnosti, jer otkriva ljudska osjećanja i stvarnost u svojoj dubini i snazi. Svet prirode, svet ljudskih doživljaja i ideja, nalazi u muzici puno i neposredno oživotvorenje i zato se smatra da je muzika najbliže ljudskom srcu i osjećanju. Nekima je muzika utkana u srcu i svoje osjećanje izražavaju stvarajući ili izvodeći muzička dela. Da su učenici osnovne škole za muzičko obrazovanje dr. Dragutin Gostuški ušli ozbiljno u svet muzike, govore nagrade koje su doneli sa brojnih takmičenja. Tačnije, samo u prethodnoj školskoj godini 13 učenika nas je obradovalo osvajanjem 20 nagrada i to 2 prva mesta, 7 drugih, 7 trećih mesta i 4 pohvale. Neki od nagrađenih učenika čućemo večeras. Predstavit će se i učenici koji do sada nisu učestvovali na takmičenjima, ali se nadamo da će to učiniti u toku ove školske godine. Poželimo im uspeh. Tačno. Da bi učenici došli do pomenutih nagrada, nastavnici osnovne škole za muzičko obrazovanje, dr. Dragutin Gostuški, uložili su mnogo truda, znanja i ljubavi. U šta ćete se, nadamo se, večeras i sami uveriti. U školi se izučavaju tri odseka, klavir, violina i harmonika. Sigurno ste već nestrpljivi da poslušate ove male izvođače dobre muzike, možda buduće maestre i virtuoze. Prvo će nam se predstaviti Lidija Delčev iz Dimitrovgrada, učenica drugog razreda u klasi Slobodana Đurova, kompozicijom Burgmilara Arabeska. Predstavit će se Baklanovom mazurkom.
Danijel Ibrahimović, učenik trećeg razreda u klasi Bobana Ćirića. Predstavit će se jednim valcerom, kompozitora Čajke.